Najpoznatija mašina na svetu je utihnula. CERN je ugasio svoj veliki hadronski sudarač iliti akcelerator čestica na 4 godine. 4 godine neće biti snopa u tunelu od 27 km, da dobro ste čuli. Mašina od 27 km, najveća i najmističnija mašina na svetu. Zvanično ugašen je jer menjaju delove akceleratora koji će biti mnogo puta jači, gušći i precizniji. Naredna faza eksperimenata kreće od 2030. godine. 4 puta je gašen veliki hadronski sudarač. I mnogi ljudi na internetu su u današnje vreme počeli da povlače paralele. Primetili su da svaki put kada bi se ovo dogodilo, dolazilo do velikih svetskih dešavanja. Od svetske ekonomske krize, do pada velikog meteora u Rusiji, ukrajinske krize, a onda kasnije do pandemije, rata u Ukrajini i početka veštačke inteligencije. Mnogi ljudi su postali ubeđeni da CERN ima nekakve veze sa tim. Već duže od decenije ljudi spekulišu da li akcelerator čestica u CERN-u može da utiče na naše vremenske linije, pronalazak dimenzija ili čak da ubrzava vreme. So we're gonna see right now if they sped up time. Let's see. 17 Mississippi, 18 Mississippi, 19 Mississippi, 20 Mississippi, 21 Mississippi, 22 Mississippi, 23 Mississippi. Kako je veliki hadronski sudarač u CERN-u ugašen na 4 godine, mnogi ljudi na internetu su počeli da tvrde kako se navodno bolje osjećaju, lepše spavaju i kao da su primetili da je vreme drugačije. Upravo zbog ovoga, mnogi su postali ubeđeni da CERN možda može da utiče i na svetska dešavanja. Placebo efekat, teorije zavere ili nešto treće, saznaćemo. 2016. godine svi su pričali o CERN-u, upravo zbog ovog snimka. Snimak nam dolazi baš iz CERN-a i na snimku možemo da vidimo kako neko krišom i uplašeno snima nekakav ritual ljudskog žrtvovanja oko statue indijskog božanstva Šive. Veoma brzo su mediji i CERN reagovali. CERN je izjavio da je snimak zaista napravljen u CERN-u i da se predstavlja jednu veliku šalu, da nije to nikakav stvarni ritual i da oni nisu dozvolili da se to napravi. Stoga, istrage je bilo u toku. Ništa nismo saznali šta na kraju zaključeno posle te istrage, ali sve u svemu, sve to karakterisano kao šala tamošnjih istražitelja ili ti naučnika. Statua Šive u CERN-u također godinama izvlači različite teorije. Ona je inače bila poklon Indije CERN-u. Šiva u hinduizmu jako često predstavlja promjenu, transformaciju i kraj jednog ciklusa da bi počeo drugi. Ovo još više pospešilo teorije da CERN-ov hadronski sudarač ima moć da promeni našu realnost. O svim ovim teorijama smo govorili u prvoj epizodi ovog serijala, stoga ukoliko niste odgledali taj deo, odgledajte ga pa se tek vratite na ovaj video. U ovom delu istražujemo CERN sa naučne strane. Na čemu CERN zvanično radi? Šta im je cilj? Zašto se toliko ulaže u ovu mističnu mašinu? I verujte, njihovi zvanični eksperimenti zvuče kao da su teorija zavere ili ti naučna fantastika. Kako vam zvuči pronalazak Božje čestice i simuliranje velikog praska, kao i bojazan od stvaranja minijaturnih crnih rupa. Istražit ćemo da li zaista postoje nekakvi rizici i pronalazak onoga što ne razumemo. Najpoznatije teorije zavere oko CERN-a nam govore da oni u svojim eksperimentima imaju potencijal da navodno otvore ono što ne bi smeli otvarati. Da li su to crne rupe, ulaz u druge dimenzije ili ti čak pakao? Sada, koja je najpoznatija teorija? Dok sam bio još u osnovnoj školi, tadašnji nastavnik fizike govorio kako poznaje profesora koji je trebao da učestvuje u tada prestojećem eksperimentu u CERN-u u kojem bi oni simulirali događaje odmah nakon velikog praska. I on je tada govorio nešto jako zanimljivo. Da postoji potencijal da oni tokom toga eksperimentisanja stvore uslove da se napravi minijaturna crna rupa. Oko toga je zaista došlo do velike kontroverzije u tom periodu. Mnogi su smatrali da je to opasno po zemlju. Te priče su nastale iz realne, ali vrlo spekulativne fizike. Čak se i oko paljenja velikog hadronskog sudarača 2008. godine pojavila priča: ako stvore stabilnu mikrocrnu rupu, ona će krenuti da jede materiju. Bilo je čak i pranih pokušaja da se zaustavi paljenje. 2008. godine su Walter Wagner i Louis Sancho podneli tužbu iz straha
da ova mašina može ugroziti planetu. Tužba je bila bezuspešna, a ovaj eksperiment se odigrao 10. februara 2010. godine. Sve to nazvano je kao eksperiment Alice. CERN je još 2000. godine objavio da je stvorio stanje materije slično onome neposredno posle velikog praska. A 2010. godine je veliki hadronski sudarač ili ti akcelerator čestica to podigao na još viši nivo kroz sudare olonih jona u eksperimentu, kao što sam već rekao, pod nazivom Alice. A sada šta je sa pričom da su oni mogli ovdje stvoriti minijaturne crne rupe? Ono što je zanimljivo, ovo nije baš potpuno izmišljeno. CERN ih je zaista tražio, ali samo u okviru egzotičnih teorija koje govore o dodatnim dimenzijama, gdje bi gravitacija na ekstremno malim razdaljinama mogla biti mnogo jača nego što mislimo. Po tim teorijama, dve čestice u sudaru mogle bi da priđu toliko blizu da nastane mikroskopska crna rupa. Ipak CERN se brani, govoreći da to ne bi bila crna rupa kao one u svemiru, nastale od urušavanja zvezda. To bi bila gotovo nezamislivo mala čestica koja bi se raspala praktično istog trenutka kroz Hawkingovo zračenje. Uprkos ovim detaljnim objašnjenjima iz CERN-a, mnogi ljudi do dana današnjeg i dalje sumnjaju da je nešto otišlo po zlu tokom ovih eksperimenata. Mnogi čak veruju da je od tada svet skliznuo, tako kažemo, u pogrešnu vremensku liniju i od tada nešto neštima. Mislim, ove teorije su normalne, ovdje govorimo o mašini koja kao da izašla iz naučne fantastike i danas mnogi ljudi ne razumeju kako funkcioniše. A onda 2012. godine u CERN-u dolazi do najvećeg otkrića moderne nauke. Kako vam zvuči pronalazak Božje čestice ili ti famoznog Higgsovog bosona? 4. jula 2012. godine istraživači u CERN-ovom velikom hadronskom sudaraču objavili su da su detektovali novu česticu mase oko 125 gigaelektronvolta, što je približno 130 puta više od mase protona. Higgsov bozon je povezan sa Higgsovim poljem, nevidljivim poljem koje prožija prostor. Kroz interakciju sa tim poljem, neke elementarne čestice dobijaju masu. Bez mase ne bi bilo atoma kakve poznajemo, zvezda, planeta, tela, života, ukratko, sveta kakav vidimo. Zato je sve ovo nazvano i kao Božja čestica, termin koji naučnici poprilično mrze. Iako htjeli oni to da prihvate ili ne, ovo još više osnažuje veru u tvorca ili ti Boga. A evo i kako. Higgsov bozon nazivaju Božjom česticom ne zato što dokazuje Boga, već zato što dodiruje jedno od najdubljih pitanja postojanja. Zašto išta uopšte ima masu? Higgsov bozon je trag nevidljivog polja koje proživa čitav univerzum. Mi ga ne vidimo, ne osjećamo ga, ali bez njega materija kakvu poznajemo ne bi mogla da postoji. I upravo tu nastaje najluđa veza sa idejom Boga. Ako religija govori o nevidljivoj sili koja stoji iza svega vidljivog, Higgsovo polje je u fizici jedan od najbližih primjera nečega što ne vidimo, a bez čega svet ne bi bio moguć. Sad dolazimo do velikog pitanja. Šta je to zaista CERN? Šta je to veliki hadronski sudarač ili ti akcelerator čestica? Kakva je to mašina koja ima potencijal da istražuje ovako nešto neverovatno? Nešto što se kosi sa naučnom fantastikom. Zašto mnogi ljudi smatraju da ova mašina nema potencijal samo da istražuje univerzum, već i da menja našu realnost? CERN nastaje posle Drugog svjetskog rata, tačnije 1954. godine. Evropa je tada bila razorena, nauka, industrija i veliki umovi bežali su uglavnom u Ameriku. Ne moram da vam govorim o operaciji Spajalica, to je istorija koju Amerikanci baš ne žele da spominju. To je slučaj kada su oni uzimali nacističke naučnike. 50. godina njihova ideja je bila jednostavna. Ako Evropa želi da se vrati na mapu svetske nauke, mora da napravi mesto gdje će najbolji naučnici sarađivati, umjesto da rade jedni protiv drugih. Oni ovo makar zvanično kažu da je razlog stvaranja CERN-a. Zato je CERN od početka imao jednu plemenitu poruku: nauka izvan granica, saradnja umjesto rata. Ali vremenom ta priča je dobila mnogo mračniji prizvuk, jer CERN nije pravi obične laboratorije. CERN je počeo praviti mašine koje ubrzavaju čestice skoro do brzine svetlosti. Mašine koje sudaraju delove materije. Mašine koje ne gledaju svet s polja, nego pokušavaju da ga razbiju iznutra i vide od čega je napravljen. I tu dolazimo do najpoznatije mašine u CERN-u. Veliki hadronski sudarač. Kao što smo već rekli, ovo je prsten dug 27 km, najveće mašine na svetu. Nalazi se na oko 100 metara ispod zemlje. U njemu se nalaze superprovodni ogromni magneti koji moraju da se hlade na temperaturama koje su niže
od dubokog svemira. Kroz taj tunel protoni i ioni se obrazavaju skoro do brzine svetlosti, a zatim se sudaraju u ogromnim detektorima. Zamislite to ovako: ako želite da vidite šta je u satu, možete da ga otvorite. Ako želite da vidite šta je u kamenu, možete da ga razbijete. Ali ako želite da vidite šta je u samoj materiji, morate da sudarite njene najosnovnije delove. CERN bukvalno razbija materiju da bi video šta se krije ispod nje. I zato ova mašina zvuči kao naučna fantastika. Ona ne proizvodi obične eksplozije, ona proizvodi trenutke. Mikroskopske trenutke u kojima energija postaje materija. Nastaju čestice koje ne postoje normalno oko nas. I na delić sekunde se rekreiraju uslovi koji su možda postojali odmah posle velikog praska. Kao indirektni dokaz koliko je ova mašina moćna i koliko je mistična, nam govori i istraživanje naučnika. Znači, mi smo pravili različite teorije. Pitali smo se da li ova mašina može da promeni realnost, da pronađe druge dimenzije, stvori crne rupe. Verovali ili ne, naučnici su sve ovo izučavali da li je moguće. To nam govori o mističnosti i snazi ove mašine. Oni su tvrdili da to ne može se dogodi, ali su oni to istraživali u nekakvom drugačijem obliku, ne onako kako su mi to zamišljali. Jedna od najpoznatijih teorija je da CERN pokuša da otvori portal u drugu dimenziju. Ali zanimljivo je, makar zvanično, da iza te zavere postoji stvarna naučna ideja. Postoje teorije koje predviđaju dodatne dimenzije, ali, kako naučnici kažu, ne kao vrata iz filma kroz koja ulazi demon, nego kao skrivene dimenzije prostora, možda premale, uvijene ili nama nedostupne. Zašto bi to bilo bitno? Zato što je gravitacija čudno slaba. Mali magnet na frižideru može da pobedi gravitaciju cijele planete. Jedno objašnjenje kaže, možda se deo gravitacije rasipa kroz dodatne dimenzije. Druga teorija, mikroskopske crne rupe. Znači, ja sada govorim ono što naučnici govore. Po standardnoj fizici, veliki hadronski sudarač ne može da napravi crne rupe. Ali u nekim spekulativnim teorijama sa dodatnim dimenzijama postojala je mogućnost da nastanu mikroskopske crne rupe. Naučnici kažu ne crne rupe koje gutaju svet, već kao kvantni bljesak, nešto toliko malo i kratkotrajno da bi nestalo gotovo odmah. Tako oni to kažu. Sada treća teorija, strangeleti. Ovo već zvuči kao naučno-fantastički horor. Strangelet je hipotetična grudvica čudne materije i u najluđem scenariju, ako bi nastala stabilna čudna materija i dodirnula običnu materiju, mogla bi da počne da je pretvara u čudnu materiju. Zamislite ovo, mala čestica koja ne ubije čoveka, ali promeni materiju od koje je čovek napravljen. Jezivo, i verovali ili ne, naučnici su zaista istražili da li je ovaj scenarij moguć i zaključili su da ne. Jer oni smatraju da bi priroda već to sama učinila i to udarima kosmičkih zraka koji udaraju već milijardama godina na Zemlju, Mesec, zvezde. Ali, ako smo nešto naučili što se tiče prirode, jeste da u istoj postoje odstupanja. Četvrta teorija je vakuumski mehurić. Ovo je najiziviji scenario. Od vakuumskog mehurića se menjaju pravila fizike. Postoji ideja da naš univerzum možda nije u najstabilnijem mogućem stanju. Možda živimo u takozvanom lažnom vakuumu. U najluđem scenariju neki ekstremni događaj mogao bi da pokrene prelaz u stabilnije stanje vakuume. Nastao bi mehurić novog vakuuma i taj mehurić bi se širio. Unutra zakoni fizike više možda ne bi bili isti. Vakuumski mehurić je najbliži pravoj ideji promjene stvarnosti. Sada, pitamo naučnike. Da li veliki hadronski sudarač, koji je toliko moćna mašina, može da obistini nešto što danas zvuči kao naučna fantastika? Njihov odgovor je da, ali ne onako kako teorije zavere zamišljaju. Može da otkrije trag dodatnih dimenzija, može da pronađe signal tamne materije, može da pokaže da postoji nova sila prirode, može da otkrije novu česticu, može da pokaže da naš model univerzuma nije kompletan. Oni iz CERN-a smatraju da oni ovim sudarima mogu bukvalno da menjaju istoriju nauke, da pronađu takve pronalaske koje mogu da budu velike koristi. Kao što su recimo izumeli u CERN-u nama poznati svetski internet. Izumeli su različite metode bušenja i slično. Upravo zbog toga oni kažu da sada nadograđuju ovaj hadronski sudarač u nešto mnogo jače. Nešto što će omogućiti mnogo više sudara i mnogo više detaljnije istrage. 2030. godina je godina kada će mnogo jači hadronski sudarač stupiti na snagu. I sve to u redu. Naučnici su istražili svaki scenario kako ne bi došlo do nečeg nepredviđenog. Makar zvanično. Ali mi nismo došli do nivoa da imamo inteligenciju koja
prevazilazi ovo stanje svesti. Ne znamo sve, a igranje sa prirodom često može biti nepredvidivo. Možda neki zakoni ne reaguju onako kako mi smatramo da bi trebali reagovati. Sad ste čuli sve o CERN-u i velikom hadarskom sudaraču iz naučne perspektive, šta naučnici kažu i kako oni govore o svim tim mogućim rizicima i teorijama kojima mi spekulišemo. Znači oni kažu da ništa od toga se neće dogoditi, tačnije da ne postoji rizik, ali jako je zanimljivo i to nam zaista govori koliko je mašina čudna i snažna, da su oni opet razmatrali ideje koje su slične s ovim našim sadašnjim spekulacijama. A ja samo pitam, ukoliko bi jednoga dana ova mašina imala potencijal da napravi neke svetske promjene ili ti promjenu realnosti, da li bi mi toga bili svesni? Ovo je kraj drugog dela. Nastavit ćemo s istraživanjem ovog zanimljivog zdanja. U prethodnom delu smo vidjeli da deluje makar svaki put kad bi CERN ugasio svoj veliki hadronski sudarač, u svetu bi se dešavale čudne stvari. Od svetske ekonomske krize do pandemije. A sada se mnogi pitaju, ukoliko bi to sve bila istina, šta možemo očekivati 2030. godine? Primetio sam također da je dolazilo i do nekih čudnih dešavanja skoro svaki put kada bi obelodanili neko veliko otkriće. Stoga odlazimo dublje u istragu. CERN, čuvena 2012. godina, ili ti navodni kraj sveta, putovanje u nepoznato. Budite tu negde, jer još ništa niste čuli. Hvala svima što voli vreme za video, nadam se da uživate u mom raznovrsnom radu. Ukoliko to je slučaj, ukoliko želite nastavak, ostavite like na ovaj video, možete subscribe-ovati kako bismo bili još snažni kao zajednica i uključite to famozno zvonce kako ne biste propustili nijedan naredni video. Sve linkove društvenih mreža možete pronaći u opisu klipa, kao i moju knjigu, i na taj način možete baš podržati moj rad. Ovo sad da kažem ono moje famozno, do sljedećeg viđenja, pozdrav!